Nakon što je završio s poučavanjem 12 svojih učenika, Isus je pošao poučavati i pripovijedati po njihovim gradovima. Ivan je bio u zatvoru kad je čuo za Kristovo djelovanje. Stoga je poslao svoje učenike da ga upitaju: jesi li ti onaj koji treba doći, ili da čekamo nekog drugog? Isus im je odgovorio: idite i recite Ivanu što čujete i vidite. Slijepi gledaju, hromi hodaju, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi oživljavaju, siromasima se propovijeda evanđelje. Blago onom ko se ne zgrozi zbog mene. Kad su oni otišli, Isus je mnoštvu progovorio o Ivanu: što ste išli gledati u pustinji? Trsku koju njiše vjetar? Što ste išli vidjeti? Čovjeka u mekoj odjeći? Oni koji nose meku odjeću nalaze se u palačama. Što ste išli gledati? Proroka? Da, kažem vam, i više nego proroka. To je onaj o kome je pisano: evo pred tobom šaljem svoga glasnika da ti pripravi put.